Ministarstvo unutrašnjih poslova upisat će 300 polaznika na stručno osposobljavanje za obavljanje vatrogasno-spasilačkih poslova. Između ostalog, za 10 polaznika ukupno za područje odeljenja varene situacije u Pirotu, to jest 8 polaznika za potrebe vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu, teritoriji grada Pirota, 1 polaznik za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Beloj Palanci, područje opštine Bela Palanka i 1 polaznik za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Dimitrovgradu, teritorija opštine Dimitrovgrad. Pravo učešća na konkursu ima lice koje ispunjava određene uslove i to da je državljanin Republike Srbije, da nema manje od 19, a više od 30 godina starosti, da ima završeno srednje obrazovanje i vaspitanje, da najmanje godinu dana ima prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju je konkurs raspisan, da ne postoje bezbednosne smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da poseduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilima C kategorije i da postoje određene uslovi u pogledu zdravstveno-psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. Pravo učešća na konkursu imaju i lice koje poseduje važeću vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilima B kategorije, a ne poseduje C kategoriju, uz uslov da taj vozački ispit položi u roku od 18 meseci od dana zasnivanja, odnosno završetka osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. Prijava sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Sam izbor kandidata sprovodi komisija koju obrazuje ministar unutrašnjih poslova. Proces selekciona procedura traje 3 dana u zavisnosti od rezultata ostvarenog prvog, odnosno drugog dana. Kandidat je u obavezi da prođe selekcionu proceduru koja se sastoji od lekarskog pregleda, psihološke prevencije, provere bazično-motoričkog statusa i intervjua. Svaki od ovih segmenta je eliminacioni. Konačnu rang listu donosi ministar unutrašnjih poslova. Treba reći da polaznik koji bude primljen na kurs za osnovnu obuku pripadnike vatrogasno-spasilačkih jedinica i Ministarstvo unutrašnjih poslova zaključuju ugovor o međusobnim pravima i obavezama, tako da kad po završetku kursa, odnosno osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica, polaznik zasniva radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova u svojstvu pripravnika i ima obavezu da najmanje 5 godine radi u ministarstvu ili da nadoknadi stvarne troškove stručnog osposobljavanja.